Generali NATO su možda uspeli da ubede Ukrajinu da promeni strategiju zbog kontraofanzive koja se prolongira, piše list Guardian, pozivajući se na izvore. Prema navodima lista, neki od najviših vojnih zvaničnika alijanse, uključujući i komandanta američkih snaga u Evropi, generala Christophera Cavolia i britanskog admirala Antonija Radakina, prošle sedmice su se sastali sa glavnokomandujućim oružanih snaga Ukrajine Valerijem Zalužnim na tajnoj lokaciji na poljsko-ukrajinskoj granici. Cilj petočasovnog sastanka bio je da se pomogne u unapređenju ukrajinske vojne strategije. Glavna pitanja o kojima je razgovarano bile su akcije koje bi pomogle sa zastojem u ukrajinskoj kontraofanzivi, planovi borbenih dejstava za predstojeću zimu i dugoročna strategija ofanzive, navodi list. Autor članka tvrdi da su pomenute diskusije promenile planove Kijeva. Možete da primetite da se ukrajinska vojska koncentriše na Zaporoškom frontu, zaključuje se u članku. New York Times je ranije pisao da postoji mogućnost da su SAD ubedile Ukrajinu da ne rasipa snage između Južnog i Istočnog fronta. Naime, tokom videokonferencije koja je održana sredinom augusta, predsjednik Združenog generalštaba SAD, general Mark Milley, admiral Tony Radakin i general Christopher Cavoli ubeđivali su Zalužnog da se fokusira na jedan pravac.